1, 2, 3, 4, 5. Jadno dijete, šta mu radimo? A i tata se zacrvenio. Ajde, brzo. Oće. Ajde brzo, tobogan. Špigete su se odvezale, sve. Ajmo. 2, 3. Uiii. Uiii. Di će šefe? A di će Marta nego na najgore? Na ubilačke stepenice. Pa nemoj da se tu baš uči. Jao si ga meni onda. Kad krene u tvor ne zna ni po normalnim stepenicama. Brzo, 1, 2, 3. Ne, ona hoće da se sama penje. That's the whole point. Ej. Sama ćeš tići. Mahni, Marta, mahni u kameru, vidi. A? Marta!